Šemšina Mala. Šemšina Mala. A tamo nema izlaza na drugoj strani? Nema, slepe. Znači jedna od najstarih ulica. Odavde se, kad je bilo rat, 85. Odatle se komandovao. Odatle? Rat sa Turcima. Aha. E, odatle se komandovao gore kad je bilo novo. Kad su Turci odlazili. Znači odavde su naši komandovali da jure Turke. Tako pričaju. Šemšina Mala. Ima no, novo došli mnogo, a? Katarina je bila tu. Tu je stanovala, tu je živjela. Ko? Katarina Grkinja. A, Katarina Levandis. Da. Tu, a? Tu. Katarina Levandis. Šemšina. Šemša. Jurio Turk. To je Šemšina Mala. Cetinska. Protina Mala, Šemšina Mala.